za nas su sportske igre mladi. Događaj koji obilježava ljetni raspust. Nezaboravno iskustvo za cijeli život. Sklapanje novih prijateljstava. Period radosti i sreće. Najljepša sportska priča u regionu. Pobjede. Poraz. Neopisiv doživljaj. Igra su druženje i zabava. I najbolja Strasbourg. I 10 godina naša kosmina. Vjerujte meni, igre su zakon.